Zakonom o uređenju sudova koji je donet 2008. godine formirana je nova mreža sudstva u Srbiji. Između ostalog i Viši sud u Užicu koji je počeo sa radom 1. januara 2010. godine. Užički Viši sud pokriva područje Zlatiborskog okruga sa 4 osnovna suda, Užicu, Požegi, Osnovni sud Prijepolje sa sudskom jedinicom u Novoj Varoši i novo formirani sud u Priboju. Ono što je karakteristično za naše područje, to je da smo mi da imamo nekoliko opština koje su pogranične opštine. Opština Bajna Bašta sa Bosnom, Prijepolje, Priboj sa Crnom Gorom i ovamo sa Bosnom. To daje malo i neke specifičnosti u radu i u postupcima koje imamo pred Višim sudom. Viši sud u Užicu ima široku nadležnost u više materija, krivičnoj, parničnoj, nadležnosti u međunarodnoj pravnoj pomoći. U krivičnoj materiji svode se teža krivična dela za koje je zaprećena kazna zatvora preko 10 godina. U drugom stepenu u krivičnoj materiji Viši sud postupa po žalbama na presude osnovnih sudova, gde je zaprećena kazna zatvora do 5 godina. U parničnoj materiji isto imamo i prvostepenu i drugostepenu nadležnost. U prvostepenim predmetima postupamo po tužbama gde je dozvoljena, prema vrednosti spora dozvoljena revizija, to su oni postupci gde vrednost spora prelazi 40.000 evra. Onda su to još neke materije, sudimo predmete iz autorskih prava, onda predmete vezane za zaštitu od diskriminacije, predmete zaštitu uzbunjivača, u prvom stepenu i još neke koje su u zakonu nabrojani. U drugom stepenu radimo po žalbama na odluke prvostepenih sudova koje se odnose na sporove male vrednosti, zatim smetanje državine, na žalbe na rešenja, procesna rešenja kako mi to kažemo. Pored osnovnih nadležnosti, Viši sud u Užicu vrši i nadzor nad radom osnovnih sudova, kao i pružanje pomoći istim. A koliko se često vrše pritužbe na funkcionisanje osnovnih sudova? Pa ne, ne. Uglavnom su to problemi koje mi rešavamo, da kažem, u hodu. Čujemo se telefonom ili sudija se obrati direktno nekom od sudija ako ima neku dilemu u pogledu nekog pravnog pitanja ili predsjednik suda meni i onda tako komuniciramo. Sastajemo se kad procenimo da treba da se sastanemo. U 2017. i 2018. godini u Višem sudu u Užicu drastično je povećan priliv predmeta. To su ti predmeti prvostepeni parnični po zakonu o zaštiti od diskriminacije. Tako da smo mi u prošloj godini imali u radu 10.700 i nešto predmeta, samo sve ukupno govorim, u svim materijama, rešili smo 10.271 predmet, ostalo nam je nerešeno 694 predmeta, što je izuzetno uspeh i ja sam stvarno zadovoljna sa radom celokupnog suda, naravno sve sudije pojedinačno su dale ogroman doprinos da se ovako uspešno završi 2018. godina. Iako u Višem sudu u Užicu radi 9 sudija sa predsjednikom suda, protekla godina je završena sa veoma malim brojem starih predmeta, odnosno predmeta gde sudski postupak traje preko 2 godine. Da Užički Viši sud funkcioniše jako uspešno dokazuje i priznanje za doprinos u unapređenju efikasnosti i kvalitetu sudskog sistema, koje je u protekle godini dodeljeno Višem sudu u Užicu, a na što je predsjednica Rajić posebno ponosna.